Dolaskom nove američke administracije na vlast, kao i prošlogodišnjim Brexitom, to jest odlukom Velike Britanije da napusti Evropsku uniju, prema mišljenju političkih analitičara, ozbiljno su se uzdrmali temelji Evropske unije. Kako nam je kazao profesor ustavnog prava Nurko Pobrić, treba imati u vidu da su države EU različite po svojoj ekonomskoj razvijenosti, političkom sistemu i tradiciji. Tu, na primjer, dolazi do izražaja Poljska, koja podržava mjere predsjednika Donalda Trumpa u pogledu emigracijske politike, za razliku od, na primjer, Njemačke i Francuske, a koje su ključne države Evropske unije. Ja se ipak nadam da će ta kriza biti prevladana, jer postoje mehanizmi prevladavanja određenih kriza koji su se i ranije događali, recimo slučaj Grčke nedavno i tako dalje, ali ne može se isključiti ni neka mogućnost redizajniranja. Na svoj put ka Evropskoj uniji Bosna i Hercegovina je krenula 97. godine. 1999. započeo je proces stabilizacije i pridruživanja, dok je 2000. godine objavljena mapa puta. Nakon toga je 2015. na snagu stupio sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, a 2016. bih je i formalno Vijeću Evropske unije podnijela zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji. Krajem prošle godine stigao je upitnik Evropske komisije, koji bi trebao biti stepenica više ka EU. Profesor Pobrić ipak smatra da je upitnik tek početak bosansko-hercegovačkog evropskog puta. Ako se i popuni i preda institucijama Evropske unije, one će naravno pogledati taj upitnik. Moguće je da bude zatraženo dodatno objašnjenje i naravno sve ono što u upitniku bude detektirano kao nešto što odudara od evropskih standarda, zatražit će se od institucija Bosne i Hercegovine da usklade svoju legislativu. Dakle, institucije Bosne i Hercegovine nisu sposobne. Bar to pokazuje politička praksa i svako drugo ponašanje ove institucije. Da li će se šta promijeniti nabolje u narednom periodu, teško je reći, ali iz ovog perioda koji je iza nas, dakle, ne možemo baš biti neki optimisti. Profesor Pobrić kaže kako Bosna i Hercegovina sa postojećim ustavom ne može postati članica Evropske unije i kako će promjene na njemu biti neminovne. Prvenstveno se to odnosi na izbor članova predsjedništva, kao i na izbor delegata u Domu naroda. Činjenica je, kaže, kako su zemlje koje su nedavno postale članice EU više puta morale mijenjati svoj ustav da bi ispunile standard koji je pred njih postavila Evropska unija. I Evropska unija, dakle, iako ona ima, da tako kažem, određene svoje standarde, svoje akte, nije u svakoj situaciji imala iste kriterije prema određenim državama koje su postale članice Evropske unije, primjer nekih država bivšeg socijalističkog tog, tako da kažemo, lagera pod navodnim znacima, kao što su Bugarska, Rumunija i druge, koje su veoma brzo ušle u Evropsku uniju. Sociolog Irma Baralija smatra kako postoje određene kretnje naše zemlje ka Evropskoj uniji, ali kako one još uvijek nisu dovoljne. Sve što se desilo do sada, što neki vole nazvati napretkom, to je više zaslugom Evropske unije, koja konstantno iz svojih nekih razloga spušta standarde i kriterije da se nama približi. Profesorica Baralija kao prosvjetni radnik jedno od najvećih prednosti Unije smatra bolje i modernije obrazovanje, kao i mogućnosti koje bi se našim studentima otvorile u inostranstvu. Mogućnost odlaska, studiranja, slušanja semestara na jednom univerzitetu, na drugom, vraćanja ideja i znanja u Bosnu i Hercegovinu, kreiranje zajedničkih projekata, progres što se tiče ekonomske mobilnosti, saradnje firmi itd. Znači, nevjerovatno mnogo je prednosti koje se nalaze u Evropskoj uniji. Što se tiče prognoza oko godine ulaska naše zemlje u Evropsku uniju, profesor Pobrić kaže kako je vrlo nezahvalno donositi bilo kakve pretpostavke o tome. Smatra da čak i ako institucije u Bosni i Hercegovini potpuno osposobljene i pripremljene krenu u proces pridruživanja, odluku o ulasku donose organi Evropske unije i njihove institucije, koje ipak na kraju postavljaju svoja pravila ponašanja.